deo koji se zove dela apostolska. Znači sada, kao onaj koji se drži predanja, malo više da čitam, jer jedan divni otac crkveni, koji se zove Blaženi Teofilakt Ohridski, bio arhijepiskop Ohridski u 11. veku. Jedan od najboljih, možda i sam najbolji tumač Svetog pisma, koji je znao tumačenje Svetoga pisma svih svetih otaca pre njega, a između ostalog i Svetog Jovana Zlatoustog, za koje gledaš, ali recimo kaže, koji kao da je napisao peto evanđelje. Toliko je protumačio sve u vezi Svetoga pisma, sve što čovjeka može da muči, sve što je bilo skriveno, on je lako otvorio. I opet mi ne znamo. Sveti, znači Teofilakt Ohridski arhijepiskop, on je imao Svetog Jovana, imao je tumačenje ostalih svetih otaca i pritom, kao svetite, kao molitvenik, on je u suštini napravio možda najbolju sintezu svetotočkog, znači njihovih tumačenja. A sad, nastavljajući sa delima apostolskim, pominjemo predgovor koji je Sveti Otac Jovan Zlatoustin napisao upravo u knjizi dela apostolska. Naravno, neću čitati sve, ali kažete mi znaš šta to. Nećemo zanemariti ovu knjigu, nego ćemo je naprotiv najbrižnije izučiti, jer se u njoj može vidjeti kako su na delu ispunila se ona obećanja Hristova koja su sadržana u Evanđelju. U njoj se također može vidjeti i istina što blista u samim delima i promjena na bolje do koje je došlo u učenici, a koje je Duh Sveti sanktvorio. Kaže da su oni bili savršeni, nego su se promijenili na bolje silaskom Duha Svetog. Ko je napisao ovo? Napisao je Sveti apostol Luka i u njoj su opisana zaista djela svih svetih apostola, ali najviše Svetog apostola Pavla. Zašto? Pa zato što je apostol Luka bio njegov najverniji saputnik i sapatnik i vajstinu sin duhovni. Jedno iz prevelike ljubavi za prvo vrhovnog apostola Pavla, a drugo zato što se i zaista sveti prvo vrhovni apostol Pavle potrudio više od ostalih apostola, kao što u Svetom pismu piše. Sve, međutim, što se nalazi u ovoj knjizi, dostojno je divljenja. A posebno prilagodljivost apostola kojim je savjetovao Duh Sveti, pripremajući ih za delo domostroja. Zbog toga su tako mnogo propovedajući o Hristu, manje govorili o njegovom božanstvu, a više o njegovom ovaploćenju, o njegovim stradanjima, vaskrsenju i vaznesenju. Jer cilj kojim su oni stremili bio je da slušalce navedu da poveruju da je on vaskrsao i da se vazno na njega. Kao što si sam Hristos trudio da dokaže da je došao od Oca, tako i Pavle prevashodno nastojao da dokaže da je Hristos vaskrsao, da se vazno i otišao Ocu od kojeg je došao. Kaže, jer zašto da govorim tek o judejcima, kad su i sami učenici Hristovi, slušajući učenje o uzvišenim stvarima, bivali pometeni i sablažnjeni. Zbog toga je Hristos i govorio, još vam mogu vam reći, a ne možete nositi. Znači, sami učenici su se zbunjivali. Kako oni koji se zbunjuju da ne zbunje ove ostale koji razabeše. Znači, zbog toga ih apostoli postepeno i neprimetno pripremaju, pokazujući pritom veliko umeće prilagođavanja,
pri čemu su oni sami dobijali sve obilniju blagodat Duha Svetoga i imenom Hristovim tvorili veća čuda od onih koje on čini, kao što im je obećao. Kako bi na ovaj ili onaj način podigli ono što leže na zemlji i u njima pobudili veru i reč o vaskrsenju? Zato je ova knjiga prevashodno dokaz o vaskrsenju. Jer poverovavši u vaskrsenje, ljudi lako prihvataju i ostalo. I sad idemo. Obradit ćemo samo prvu glavu ove knjige, koja ima 28 glava. U prvoj glavi govori se o onome što apostoli čini od trenutka, znači prestavnog vaskrsenja Gospodnjega, do trenutka kada Duh Sveti treba da dođe na nebo. Počinje, kaže, prvu ti knjigu napisao u Teofane. Ovo je maltene isti početak kao i početak evanđelja u Luki. Jer tamo kaže, namislih i ja, ispitavši tačno sve od početka, po redu, pisati tebi ne bilo kako, nego onako kao što nam predadoše oni koji su od početka bili očevici i sluge reči Božje. Vrlo temelje u onom što čini. Da niko ne pomisli da će on tu sad na brzinu nešto vama to da ispriča. Nego temelje to, ispitujući se od početka, piše knjigu Teofil. Teofil znači bogoljub. A on je u stvari bio neki ugledan hrišćanin koji je preobratio se iz paganizma upravo preko svetog apostola Luke. I Luka za svoje kumče, on ga poučava veri, on piše i evanđelje, a piše i dela apostola. On time i nas poučava, koji imamo svoje kumčiće, da treba da budemo vrlo marljivi u njihovom vaspitavanju duhovnom. Ne moramo napisati evanđelje i dela apostola, a moramo se truditi da naša kumča prime veru od nas, jer nije primit možda. Što poče Isus i tvoriti i učiti, ne samo učiti, nego tvoriti. Jer sjetit ćete se u Svetom pismu Gospod Bog, obraćajući se onima koji ga slušaju, kaže: sad, kad ovo znate, blaženi ste, ako to je tvoje. A Sveti Vladimir Tvoj kaže, ne blaži Gospod znanje, nego izvršavanje. Jer mnogi znaju, ali ne tvore volju Božju. Znači, govori o čudima, o učenju, o stalom. A nije Gospod samo rečima ljudi savjetovao, nego čak i češće poučavao ih je svojim ličnim primjerom. Do dana kada se uznese, pošto Duhom Svetim dade zapovesti apostolima koje izabra. Kaže, Duhom Svetim dade zapovesti. To jest, izrekao im je duhovna reč. Reč moja, Duh su i život. A šta im je to zapovedio? Zapovedio im je, idite i naučite sve narode, krsteći u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, učeći da drže sve što sam vam zapovedio. Znači, da zapovesti, pa se uznese. Kojima i postradaju učenicima svojim, nastavljam se čitanjem glave, kojima i postradaju svome pokaza sebe živa mnogim istinitim dokazima,
javljajući im se 40 dana. Ne svako kod tih 40 dana, nego u toku 40 dana. S velikom opreznošću i mudrošću on je u njima razvijao dve stvari. I veru u svoje vaskrsenje, i ubeđenje da ga smatraju za više od čoveka, iako je jedno drugo protivrečilo. Jer, dobro, ako si više od čoveka, kako si onda postradao? A opet, ako si samo čovjek, kako si onda vaskrsao? Pa, niti je samo Bog, kao za Boga može se reći, da se kaže samo, on je Boga čovjek. Savršeni Bog i savršeni čovjek. Onaj koji je stradao na krstu, Boga čovjek, nije postradao božanskom prirodom. Postradao je ljudskom. A vaskrsao je, pošto je Bog. Imao je samo svojnu silu da vaskrsa. Međutim, i jedno i drugo potvrdilo se u svoje vreme, odnosno tokom 40 dana, počev od vaskrsenja do vaznesenja. Tokom tih dana on je s njima jeo i pio. Zašto je jeo i pio? Pokazujući im da je upravo onaj koji je bio raspet i pogreben i koji je vaskrsao iz mrtvih. Jer utvara ne može da jede i pije. On je jeo i pio. Zašto se on nije javio svima nego samo apostolima? Zato što bi se mnogima koji nisu razumeli ovu neizrecenu tajnu, njegovo javljenje činilo kao priviđenje. Fata morgana. Ako i sami učenici u početku nisu verovali, i ako im je bilo potrebno da ga dodirnu ruku i da zajedno s njim objedio, kako bi te njegovo javljanje zaprepastilo po njima? Zbog toga, kaže, on je dokaz o svom vaskrsenju dao kao nesumnjiv i opšti kroz čuda koja su apostoli sotvorili posredstvom sile blagodati koju su dobili. Tako da vaskrsenje nije postalo očigledno činjenica samo za njih koji su u to morali da se uvere sopstvenim očima, nego i za sve ljude potrebnih vremena. Znači, ko u mene veruje, i on će dela moje činiti i veća od ovih činjenica. Kako su to dela? Pa slepi progledaju, gluvi pročuju, mutavi progovore, kljasne, bogani, hromi, prohodaju, gubavi se čiste. I sad znam da je sve to u Svetom pismu. A opet, kao da sam sad čuo oca Joela sa istim ovim rečima, o kome? O Svetom Vasiliju Ostroškom, slavom i milostom, čije navečer je danas Gospodnje. A dela apostolska nisu činili samo apostoli, nego i svi hrišćani koji su apostolima, a samim tim, Gospod Isusu Hristu sledovali. Pa kaže otac Joel da niko drugi na ovome svijetu od postanja do sada nije činio čudesa. Samo ono koje je načinio Sveti Vasilije Ostroški, bilo bi dovoljno da svi povedu, koji sad ne. Eto, tu su dela apostolska, dela Hristova. I dan danas svetitelji ih čini. Nije to samo nekad. Javljajući im se i govoreći o Carstvu Božijem, s njima jedući, zapovedi da se ne udaljuju iz Jerusalima, nego da čekaju obećanje Oca, koje čuste reč od mene. Znači, 40 dana s njima jedući, upotrebljavajući sol i hranu, koja je bila zajednička i njima i njima. A kako se to dogodilo, mi ne možemo da kažemo. On je potrebno za hranu življenja. Ali on je to činio zbog snishođenja.
sa ciljem da dokaže svoje vaskrsenje. Otkrivajući im tajne o Carstvu Božje zapovedi. Zašto im je zapovedio da tako postoje? Da sede u Jerusalimu i da u Jerusalimu čekaju obećanje Otca. A to je silazak Duha Sveta. Pa prvo, kad su strepeli i strahovali, pošto su bili spremni da se odreknu dela na koji su bili prizvani, na samom početku, kad je on njih izabrao za svete apostole, odmah bi se oni razdužili. Ne vere. Jeste oni i odabrali. Ali, znači, vera u čoveku nije nešto što se magično dobije. Ona nastaje kao plod bogočovečanskog dela. Sinergije Boga i čoveka. Bog daje blagodat, ali čovek se odaziva. Ako se on ne odaziva, blagodat neće silom njega da naći na svijetu. Znači, u početku oni bi se odmah razbržali. E pa da se ne bi razbržali, onda njih prvo u Galileji. To malo izolovalo ih je, da ih malo utvrdi u veri. Znači, kako bi bez straha mogli da služe ono što je sada imao da im kaže? Sada, kad su ga slušali i proveli zajedno 40 dana, on im je zapovedio da se ne udalju iz Jerusalima. Naime, kao što niko ne dozvoljava da vojnici koji treba da napadnu protivničku vojsku to urade bez oružja i bez prethodne vežbe, je li tako? Moramo da se spremimo, da se naoružamo, da se uvežbamo, pre nego što krenemo na protivnika. Tako i Gospod do silaska Svetog Duha nije dopustao apostolima da stupaju u prepirke sa gomilom. Jer bi ta gomila mogla njih da savlada. Ne savlada fizički, nego čak i u onom pogledu učenja i znanja. Još nisu bili ispunjeni silom. Uostalom, Gospod i nije samo zbog toga zabranio da se udalje od Jerusalima, nego i zbog toga što je trebalo da i ovde u Jerusalimu mnogi poveruju. A kao treće, i zbog toga da niko ne bi rekao kako je on, napustivši svoje, otišao da traži slavu među tuzima. Zato oni šire, oni apostoli, šire nesumnjive dokaze vaskrsenja među onim istim ljudima koji su ubili Gospoda, koji su ga razapeli i koji su ga sahranili. I to u onom istom gradu gde su se odvažili da počine takvo bezakonje. A kad su čuli oni ovu zapovest, obećanje Otca, kaže? Pa tad kad im je rekao, bolje je za vas da ja odem, jer ako ja ne odem, utešitelj neće doći. I ja ću moliti Otca i daće vam drugog utešitelja. Ono koji će naučiti sve. I sad, objašnjam Sveti Teofilak. Kad bi on poslao Duha Svetoga, dok je on bio tu sa njim, prema što se baznao, prvo, trebalo je da ljudska priroda zaista da se baznese na nebesa. Da sedne sa desne strane veličanstva na mjestu, pa da tek onda bude poslan utešiti. A opet, kaže, čak hipotetički, kad bi zamislili da je Duh Sveti sišao tada kada je i on bio s učenicima, kaže, oni su se toliko vezali za njega, Gospoda Boga, Spasitelja Svoga. Oni prvo ne bi primili Duha Svetoga sa onom čežnjom koju bi zaista trebalo da prime treće lice Svete Trojice. Znači, on na taj način ne žuri, ne šalje Duha Svetoga ni u 40. dan, jer sam da zvazno. Sela je sa dnešnje strane veličanstva. Zašto ne pošalje odmah sad u 41. dan? Pa ne šalje ga da bi se razvijala ta čežnja kod učenika. Da zaista željno iščekuju dolazak
drugo puteštvo. A opet, ima tu i drugi dublji smisao. 50. dan. Zašto baš 50? U 50. dan Gospod Bog je dao zapovesti na tablicama ispisanim proroku Mojsiju. Od praznika koji su Jevreji slavili. Znači, praznik je egzodus. Njihov uspešan izlazak iz Egipta, oni ga slave. Pesak, Pesov. 50. dan od tog praznika na Horebu javlja se Bogu i daje 10 Božjih zapovesti na dve tablice zapisane. Svetom proroku Mojsiju. Isti taj Bog, 50. dan javlja se u vidu ognjenih jezika. Silazi na svet apostola. Ali ne samo na sve tako što je. I na sve one koje su bili sa njima. Šta će na tablicama srca upisuje Duhom Svetim zakon ljubavi Božje. Kao što je sam Gospod Bog rekao. I uselit ću se u njih. I oni će biti moj narod. I svako će biti naučeno Bogu. Ne kaže poneko, kaže svako. Znači, 50. dan daje Gospod Bog zapovesti Starog Zaveta proroku Mojsiju. 50. dan od Paske, istinite Paske koje je Hristos, daje Gospod Bog na tablicama srca unutrašnjeg čovjeka zakon ljubavi Božje ispisan Duhom Svetim. I još kaže jer je Jovan krstio vodom, a vi ćete se krstiti Duhom Svetim nedugo posle ovih dana. Nedugo posle ovih dana. Izraz krstit ćete se označava izobilje. Ovdje imamo ikonu krštenja u slovi. Krštenje, jeste, evo. Krštenje koje se obavlja trikratnim pogruženjem u vodu. Ona voda, ona uzima celo telo. Ona simbolizuje ne tek da si dobio blagodat, kao kropljenje, nego da je toliko izobilna ta blagodat, da si ti sad potopljen. Pogružen tu blagodat Duha Svetog. Znači, Jovan je krstio vodom, a Gospod Isus Hristom krštava Svetim Duhom. Kao što je Jovan njemu rekao, on će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. Ovo ognjem, šta to znači? Nije to vata, pelest, nego je oganj božanske ljubavi. Krstit ćete se kada u toj odaj nije bilo vode. Tako je rečeno s toga što se ovdje mislilo na istinsko krštenje Duhom, kroz koje će i sama voda postati dejstvena. Kao što se i za Gospoda kaže da je pomazan, iako on nikad nije bio pomazan uljem, nego je primio Duha. Svi se mi pomazujemo, vidite, uljem,
sveštenik zaista vidljivo pomazuje svakog ulje, ali to vidljivo, to da smo mi slabi, da bismo mi bili sigurni da ovim vidljivim pomazanjem da smo primili nevidljivo. Tako je predukaz Božja ustrojila sve svete tajne crkve, da se vidljivo bavimo. Jer ono što je vidljivo, u stvari pokazuje ono što je nevidljivo, što je i važno. Može se uostalom reći da se apostoli nisu krstili samo duhom, nego da su se krstili i vodom, ali u različita vremena. Nad nama se i jedno i drugo krštenje savršava istovremeno, a tada se savršava razdeljeno. Jer je apostol u početku Jovan krstio vodom, a zatim su se krstili Duhom Svetim. Zašto Gospod nije objavio kada će sići Duh Sveti, nego kaže nedugo poslovnih dana? Da oni ne bi pali u nimi, da bi neprestano bdeli, očekujući nebo njimu dolaze. Čuti zašto ti mi doslovi, još jedan razlog. Da se ne bi razdražali posle njegovog vaznesenja. Znači, on ih na taj način zaista drži tu boku. Jer mu je razlog čekati da dođu teško. Od straha judejskog oni su neprestano bili zaključani. Bojali su se da će judeji upasti. Kaže, to stalno zaključanje. I mi treba da zaključavamo klijet srca svoga, da judeji koji simbolizuju materializam, pare, banke, sklonost ka materijalu, da te misli ne bi ulazili u srca naša, da nas ne opremenjuju. Kaže, da mi otrgu srca vaša od jela, pića i briga ovoga sveta. To su duhovni, u tom smislu, judeji. Onda oni koji bijaju sabrani, pitaju ga govoreći, Gospode, hoćeš li u ovo vreme uspostaviti carstvo Izraeljevo? A on im reče, nije vaše znati vremene i rokove koje Otac zadrža u svojoj vlasti, nego ćete primiti silu kada siđe Duh Sveti na vas. Sjećate se da su oni ranije pitali kada će uspostaviti Gospod carstvo svoje. A on je tada ranije njima rekao da on ne zna. Da to ni anđeli nebeski ne zna, niko ne zna sem Bog Otac. Ali sad posle vaskrsenja on je, ti znaš, sigurno znaš, samo tad nam nisi rekao. A sad, nakon vaskrsenja, sad smo ubeđeni da ti znaš, pa sad ne pitaju znaš li, nego hoćeš li sad, sad su ubeđeni, ti ćeš to uspostaviti kad ti hoćeš, tebe zavisi. A šta mi on kaže? Nije vaše znati vremena i rokova. Ne kaže to samo Otac zna, nego sam otvoreno kaže, nije vaše znati. Znanje o ispunjenju vremena on nije pripisivao Otcu zbog toga što ga on nije znao, nego zbog toga što je samo pitanje bilo suvišno. Zato je on zbog njihove koristi na to pitanje odgovorio ćutanje. On je pritom imao za cilj da preseče kralju radoznao svojih učenika, čutao, jer ih je poslao da propovedaju carstvo nebesko, a ne količinu vremena. Približi se carstvo Božje. Nije bitno sad kad će to doći strašni sud. Bitno je da znate da se carstvo Božje približi. I carstvo Božje ne pokazuje se vidljivo evo ovde, ovde. Nego unutar je u vama. Pa sad, ako imaš carstvo Božje u tebi, šta tebi više treba? Na ovome svetu, u ovoj vaseljeni, ako Boga sebe nosiš, pa svet ima te Bogonosice. Koje veće blago možeš ti da
poželiš u srcu svome? Koju ti potrebu možeš imati ako Boga u sebi imaš? Šta drugo može tebe da razveseli onako kao živi Bog u srcu tvome? Odgovor ne mora se dati. On se podrazumeva kod onih koji su verujući. Znači, šta sad ti me tu pitaš za vreme? Idi propovedaj carstvo, idi krštavaj sve narode, učeći da drže srce samo za Boga. Reci mi, šta je važnije da se zna? Da će on carevati ili kada će carevati? Jer gledaj, ti koji si teofil, Bogoljub. A Bogoljub još znači prijatelj Boži. Teofil znači prijatelj Boži. Ti koji si prijatelj Boži? Šta sad tebe tu da zanima kad konkretno baš će on drugi put da dođe da se da stalno zacrta? Kad je on s tobom u sve dane do svršetka sveta, amin. Ako si ti svestan da je on s tobom? Pa šta sad ti se zanimaš za nebitne stvari? Kaže, zašto pak obznanjuje i ono o čemu ga nisu pitali? Odnosno, kaže im, primit ćete silu, da? Kada Duh Sveti siđe na vas. Oni ga pitaju, hoćeš li sad uspostaviti carstvo? On kaže, to nije za vas, znate, nego primit ćete silu kada Duh Sveti siđe na vas. Kao da priča sad nešto sasvim drugo. Oni ga pitaju, jedno, oni pogleda na to. Čujte, zašto? Pa zato što on kao učitelj, a učiteljski priziv, nije u tome da poučava onome što učenik želi da zna, nego ono što je njemu na korist. Znači, učitelj poučava ono što je na korist učenika. Mi sad, ajmo mi u školu i šta biste vi želeli da danas učite? Nema toga. Nego danas učit ćemo, to je to. I bit ćete mi svedoci u Jerusalimu i po svoj Judeji i Samariji i sve do kraja zemlje. Kaže, nekada je govorio na put neznabožački, ne idite. I u grad samarijski ne ulazite. On je bio taj koji je razgovarao sa ženom Samarijom. Jer je tada želeo da se reč Božja prevashodno propoveda Judejcima. Ženi Kananije, ti setićete se, rekao je, ne valja hleb za decu bacati psima. Kad je ona molila da isceli njegovu ćerku. Ona nije bila jedina. Sećate se tada. Ali je pokazala veću veru nego kod drugih u Izraelu. Sada je već trebalo da se ona razvije, znači ta blagodat, ta vera u njega, razvije po čitavoj vaseljeni, tako da pravovremeno dode i po Judi, i Samari, i zatim i do kraja zemlje. Izreka, bit ćete mi svedoci, istovremeno i savet i proroštvo. Svedok, martir, na grčkom jeziku na kom je pisano Sveto pismo, Zavata, ima i značenje mučenika. Sveti mučenici. Sveti velikomučenik Georgij je svedok gospodin. On je eto činio dela apostolska. On je eto činio dela Hristova. Kada ga onaj neznabožni car Dioklecijan kipteći želi da ga nekako tu posrami, naređuje glavnom žrecu Atanasiju da mu da neki otrov nekoj. A sveti velikomučenik popije ovaj otrov i njemu ništa. Kako? Pa verom. Verom je gospod rekao, ako je nešto
Znači, što otrovno popijete, neće vam naletiti. Eto, daje vam silu da stajete na zmije i na škorpije. A i nešto otrovno ako popijete, neće vam naletiti. Znači, primio je reč Božju, stavio srce svoje, došao trenutak, popio na otrov, kao da je bozan, i ništa mu nije bilo. A onaj žrec pogleda i kaže, pripada nogama tada, rekao učenika Georgija, kaže, prosti, oprosti što sam do sad bio takav prema tebi, ja grešan, molim te, molim se za mene, Gospodu Bogu tvome. Videći to obraćenje, to pokajanje na samom mjestu, onaj pobesnili car, Dioklecija naredi da se taj Atanasije odmah pogubi. I Atanasije postade sveti mučenik. A onda kaže velikom učeniku, znači Georgiju, čak i pre toga, kaže mu, onaj Atanasije, naredi care, taj njihov tamo raspeti, on je vaskrsavao. Ajde vidimo, on sad vaskrsne jednog mrtvaca, ja znam ima jedan nekoliko dana, lično sam ga poznavao, oni su tu na stadionu, od stadiona vidi se grob tamo u daljini, kaže, evo kaže neka vaskrsne tog mrtvaca, ako taj vaskrsne, i onda ja ću poverovati, svi ćemo poverovati. I u stvari to se desilo, kad je popio na otrov, ovaj se samo čudio, ali kad je Gospod Isus Hristos molitvama velikog učenika Georgija vaskrsa onog mrtvaca, izađe on je tamo u daljini i ovaj Atanasije gleda i ne može da veruje. I ljudi gledaju i mnogi su govore od Gospod Isusa Hrista tada i dođe onaj mrtvac i naredi on je car ubite i ovog Atanasija žreca i onog tamo mrtvaca kad sve su oni to nešto dogovorili prethodno. Neće da poveruje. Čudo na njegovim očima događa se, a nema blago nastojenje srca. Ono srce nečisto. Iako vidi to čudo, on neće da pomoći. Kao što Marija Magdalena donese ono jaje caru Tiberiju, kažemo, Hristos vaskrse, belo jaje nosi njega, jer bio je običaj u Rimu, onaj koji siromašan, koji nema šta drugo caru da pokloni, a svako je išao kod cara, nešto caru mora da pokloni. On je nosio jaje. To je simbolično značilo, evo ja tebe cara nosim poklon, a pošto ništa nemam, nosim ti jaje. A Marija Magdalena je bila vrlo bogata, vrlo imućna, a onda kad je nju Gospod iscelio, odagnao 7 zlih duhova iz nje, kad je ona poverovala u njega, ona je sve što je imao, ona je manj, sve je raspadala. Razdala. I siromasna i sama postala puka siromahinje, sad nema šta da odnese caru, nosi jaje. Kaže, Hristos vaskrs, jaje je belo. I ovaj car kaže, ja ću pre da pomirim da to belo jaje da će postati crveno, nego da je onaj vaskrsao. Na te reči njegove, jaje postao crveno, zato mi farbamo jaje. Za vaskrs. Naučen da postao crveno. Pa je li pogledao? Pa nije pogledao. Nije hteo. Znači, blagodat Božja, eto tu je. Stoji pred vratima, kuca, kaže. Gospod, stoji pred vratima vašeg srca, kuca. Hoćeš li da otvoriti? Da uđe. Neće nasilno, Gospod. I ne ulazi Gospod kroz prozor, kao lopova. Nego na vrata, kao domaćin. I ovo rekavše, dok oni gledaju, podiže se i uze ga oblak ispred očiju njihovih. I netrebice gledaju za njim kako ide na nebo. Kaže, vaskrsao je tako da to oni nisu videli. Videli su kad su ga sahranili, nisu videli kad je vaskrsao. A njegovo vaznesenje su videli. Iako to viđenje ovog puta nije sve razrešeno. Videli su kraj vaskrsenja, a ne njegov početak. A videli su početak vaznesenja, a nisu videli njegov kraj.
Oni nisu videli da je seo sa desne strane veličanstvena prestola. To je kasnije svedočio arhiđakon, prvo mučenik Stefan. Prenošli su ga kamenom. Evo vidim gde se ostavlja. I, znači, vidi Gospoda Isusa Hrista kako sedi sa desne strane sina na prestolu. Pa su ga sasvali kamenom. Zašto? Zašto su videli početak Vaznesenja, a nisu videli kraj? Zato što je tamo u Vaskrsenju viđenje početka bilo izlišno. Budući da je sam Vaskrsni bio pred njima i govorio o tome i pokazivao i grob u kojem njega nema. A ovde je bilo potrebno da znaju i kraj, jer je očima nedostupna sva visina i vid nije mogao da odredi da li se on vazno na nebu ili se negdje zaustavio tamo nebu. Zbog toga su im anđeli koji su stali ispred njih otkrili ono što posredstvom vida nisu mogli da razumeju. A oblak ga je uzdigao zbog toga što je on simbol gospodnje i božanstvene sile. Jer se u oblaku ne može vidjeti simbol druge sile. Zato i psalmopevac David kaže ocu, postavio si oblake za podnožje svoje. A na drugom mjestu, Gospod sedi na oblaku lako. I na mnogim drugim mjestima govori se o Hristu. Gospod to nije učinio jednostavno i bez cilja. Znao je da ukoliko se vazne se nevidljivo za njih, kao što je isišao, ili bolje rečeno snishodio, onda apostoli, ni prilikom javljanja duha, neće poverovati da je to onaj isti duh za kojeg im je pre nekoliko dana obećao da će ga poslati. Znao je također da će u tom slučaju njima izazvati sumnju da je on sam sišao s neba. Najzad znao je da u slučaju da se vaznese nevidljivo, ako ih prizove Pavla, koji je bio Saul, koji je bio gonitelj crkve, ako ga prizove sa neba, ako je pošalje odatle Petru nerukotvorenu plaštanicu, u delima apostolskim Petar ima viđenje tri puta ispred njega, silazi plaštanica vezana na četiri kraja, u njoj svako gubljenje gnizavci, gadovi i životinje rade. I čuje reč od Boga, Petre, za konje je jedno. U duhovnom smislu, te životinje, oni su izobražavali karakterne osobine ljudi toga vremena i pre svega nedomoštva. A Judeji su imali zakon u kojem određene životinje, kao što je svinja, za njih nečista životinja, ne sme da se jede. On sad tu vidi svinje i bubinje i sve ono, osim gadovi, grizavci, što ne sme da se jede. I čuje jedi za konje. Za konje jedi. A on kaže, Gospode, sačuvaj Bože, ja neću ništa nečisto. I onda mu kaže Bog, što je Bog očistio tim nepoganim. I tako tri puta. I na osnovu toga on je shvatio da je blagodat došla i na neznabošće. I da treba da se krštava i neznabošće. A ne samo oni koji su bili Judeji. Pa i od jevrijski narod odabrao, a zaista ne znam. Majka Božja, Sveti apostol, sam Gospod Isus Hristos po telu javio se među jevrejima. Ali onda su i većinski otpali. Većinski, ali ne svi. Zato imamo poštovanje nas da mjerujemo. Jer su oni pravoga stava, a mi smo kamenni. Mnogi od Jevreja koji se vrate u veru od svojeg otaca zaslužuju najdublje poštovanje. I ne samo ono, znamo da će pred sam kraj vremena jedan veliki broj Jevreja primiti pravo slavu, vratiti se veri svojeg otaca. On ulazi u oblak, i posredstvom oblaka uskodi tamo gde je bio i ranije. Sad, onaj izraz gde je i bio, ne
treba da razumeš u smislu mesta, niti u tom smislu da je on sa sebe skinuo telo, on koji se olakotio, i da je njegovo olakoćeno božanstvo postalo prestelesno kao i ranije. Ne. Izraz, gde je bio, pažljivo me slušaj, kaže Sveti Teofilat, pažljivo. Ukazuje na visinu bestelesnosti u telesnosti. Na veličinu besplotnosti u plotu. Na samobitnu vrednost njegovog dobrovoljnog smirenja prilikom ovaploćenja njegove neizmenljivosti kao Bog nije podložan promjenu. Kao i na to da se on ne kreće među ljudima i da ne obitava među njima na vidljiv način. Pa nije li on rekao, kad god dvoje ili troje ili više od vas skupi se u ime moje, ja sam među vama. Nevidljivo Gospod Isus Hristos, braće i sestre, i sada je među nama. On nije negdje daleko, tamo na prestolu, spasa on sve i sad tamo čeka da prođe vreme koje on odredio pa da puno odredio. Ja sam sa vama u sve dane do završetka sveta. Amin. On je i sadnica nam. On je taj koji nas muče. Bez mene ne možete činiti ništa. Mi smo samo instrumenti njegove volje. On je taj koji nam svira. Sve je u njemu, kroz njega i njega taj. I gle, dva čoveka u kamenom odelu statoše pored njih. I oni rekoše, ljudi bre, Galilejci, što stojite i gledate u njemu? Ovaj Isus, koji se od vas uznese na nebo, tako čisto doći kao što ga vidi smo da odlazi na nebo. Tako Isus. Znači, na oblaku, e tako isto doći će. I onom drugom slavnom dozvom. Koristili su očigledan način izražavanja. Nisu rekli kako se podiže ili kako ga nose, nego kako se uznese. On sam, samovlasno. On samovlasno vaskrse i prođe kroz onaj kamen od groba. On kao vaskrsni Bog u telu, ljubav ova hoćete, Bogu čovjek. Samo vlasno prolazi kroz zidove, jer je to osobina onog novog tela koji ćemo svi imati. Svi ćemo imati, daj Bože, da se samo udostimo, da budemo s desne strane i danas naša svima. Imat ćemo takva telesa koja mogu da prolaze kroz zidove. Zašto je on prošao kroz zid i javio se kad su oni bili mnogo gledali, nije vam. Prvo, oni su se zaključavali straha, radnje, beskoda, da je djeci upravo, ne uhvati. Da je kucao na vrata, verovatno je veoma vrat se otvorio. Blagim Bogom šta bi radio. On je time dokazao da je pokazujući se pred njima, on, taj vaskrsli, njega su mogli da dotiču. Drugo, i da zaista ima mnogo veću moć nego što im je pre toga pokazivao. Tada se vratiše u Jerusalim sa gore zvane Maslinske, Eleon, koja je blizu Jerusalima jedan subotni dan hodio. Kaže, tada. Kada?
A kad su čuli ono što su im anđeli rekli, jer oni od trenutka u Evanđelju su samo gledali na njega i čekali. Oni su bili prosto opijeni tim događajima. Oni bi tu, blagi Bog, znao koliko vremena, dana, ostali u tom mjestu, ništa ne čineći, samo gledajući na njega. Ali anđeli Gospodnji, sada, prvo, znači, malo ljudi, saberite se, kako je otišao, tako će i doći. Gledajte vi, on vas je na nešto poslao, što vam zapovedi. Ispunjavajte to što vam je zapovedi. A ono da je subotnji dan hoda, to je označavalo dužinu, to bolje znaju Jevreji i oni koji su proveli neko vreme u svetoj zemlji. Subotnji dan hoda označava dužinu koja je dozvoljena čoveku da u danu koji subota prohoda, a da zato ne bude kažen Jevreja, da narušava subotan mir. Jer oni odmaraju subotu, sedmi dan. Subota je dan sedmi, sabat. I to otprilike je jedna milja dužnica. I kada uđeše, popeše se u gornju odelju gde su boravili, i to Petar i Jakov, Jovan i Andrej, Filip i Toma, Bartolome i Matej, Jakov, Alfejev i Simon Zilot i Juda Jakov. Ovi svi bijedu istredno i jednodušno na molitvi i molitvu sa ženama i sa Marijom, materom Isusovom i sa braćom njegovom. Sveti Teofilak kaže, razborite nabroje učenike. Budući da je jedan od njih izdao, da se drugi odrekao, a da treći nije poveran, izdao je Juda, odrekao se Petar, a Toma nije poveran. I sad on nabraja ko su ovi koji su mogu. I u te dane ustade Petar između učenika, a beše narodan otkupo oko 120 duša, i reče, ljudi, braće, trebalo je da se izvrše ono pismo što proreče Duh Sveti ustima Davidovim za Judu, koji beše predvodnik onih što uhvatiše Isusa, jer se brojaše s nama i beše primio udeo službe ove. Znači, zapazi mudro ljublje apostola Petra, kako on ukazivanju ne vređa i ne govori Juda, prezren i najprezren. Nego prosto obznanjuje ono što se dogodilo. Ne kaže da su Judejci stekli, nego da je Juda stekao ovu njivu. I to je ispravno, jer je pravilno da se za gospodara smatra onaj ko mu platio novac, čak i ako su drugi kupovali. A slušaj šta je bila njegova plata. On, dakle, seče njivu, Juda, izdajni, od plate nepravedne, iskrmoglaviši se, puče po sebi. I prosu se sva utroba njivu. I to postaje da znamo svima koji žive u Jerusalimu. Juda se raskaja kad je shvatio da je predao nevinu krv. Ali se nije pokajao. Petar je tri puta odrekao Gospoda Isusa Hrista i pokajao se. Pokazuje smirenje. Gospode, oprosti. Tebe sam se odrekao. Oprosti. A Gospod nije htio ni Juda da propadne. Da je Juda htio da se pokaje, Gospod bi ga čak i zadržao u apostolu. Oprostio bi ga. Nije htio da se kaje. To je osobina nepomjernika. Nego je odabrao očajanje.
Umjesto pokajanja odabrao je očajanje. Kaže Sveti Vladimir Kolar, kad neko izgubi veru, u nadoknadi mu se daje glupost. Izgubio je veru. Od duhovnog, bar duševnog, on koji je stekao za prokleti novac. Ta njiva je sve do sada ostala prazna i nenastanjena i sve do danas niko ne može da prođe tim mestom, a da rukom ne začepi nozdrave. Takav je smrad koji se širi od njegovog tela i od zemlje. I dan i danas. A kao što se prosila jutrina utroba, sećate se, prosila se utroba jeretika Arija, koji je u nužniku na nečito mesto skončan. Onaj koji je prvi hulio, zbog koga je bio sada prvi Vasilijski sabor. Tako se ta njiva, kaže Galina Apostola, dakle Apostol Luka, prozva njihovim jezikom Akeldama, što znači njiva krv. Jer je napisano u knjizi psalama, da bude dvor njegov pust i da ne bude nikoga ko bi živeo u njemu, i episkopstvo njegovo da prisvoji drugi. Treba dakle od ovih ljudi koji su bili zajedno s nama za sve vreme otkako među nas dođe i iziđe od nas Gospod Isus, počevši od krštenja Jovanova do dana kad se uznese od nas, da jedan od ovih bude svedok njegovog vaskrsenja. Znači, sad apostoli imaju sabor, sinod, i tu učestvuju ovi drugi učenici koji su od manjih apostola, njih 70, kažu na okupu je bilo 120 duša, i neki od ostalih učenika koji su tu bili oko njih. I treba da se izabere jedan svedok, ali čega? Svedok njegovog vaskrsenja. Kako učenički zbor ne bi bio okrnjen sa bilo koje strane. Kaže da bude svedok vaskrsenja, a ne nečeg drugog. Onome ko se udostojio da svedoči o tome da je Gospod jeo i pio s nama i da je raspeti Gospod ustao, daleko je lakše poverovati da svedoči i o ostalim događajima. Traže se dakle svedok vaskrsenja jer se ono završilo tajno, dok se ostalo završilo javno. I postavivši dvojicu Josifa zvanog Varsava, koji bi nazvan Just, i Matiju, i pomolivši se rekoše, ti Gospod, poznavajući srdaca sviju, pokaži jednog od ove dvojice koga si izabrao, da primi udeo ove službe i apostolstva iz kojeg ispade Juda da ide na mesto svoje. I baciše kocke za njim, i pade kocka na Matiju, i bi pribrojen jedanestorici apostola. Kaže da ide na mesto svoje. Znači, i Juda da ide na mesto svoje, jer je izabrao. I kogod od apostola bude izabran, da ide na mjesto svoje, jer je svojim životom do tadašnjeg pokazao da mu je mjesto među apostolima. Mjesto koje je dostojno trebalo da zauzme Matija. Luka naziva svojim ili sopstvenim, jer je Juda i pre nego što je otpao od njega, od onog vremena kad je oboleo od bolesti sve broj ljublja i izde, već bio otuđen od ovog mesta. Isto kao što je i Matija i pre nego što je zauzeo ovo mesto, od vremena kad je sebe učinio dostojnim toga dara, postao njegov vlasnik. Svaki svojim delima priprema sebi ili dobro ili rđavo mesto. Znači, Juda je pošao na svoje rđavo mesto koje je sebi pripremio izdajom Isusa.
Jer mesta za nas nisu vrđava ili dobra po svojoj prirodi, nego mi svojim delima pripremamo sebi mesto. Zlu je kraj prve glave, delom Svetog Duha. Druga glava je već dolaze Svetog Duha. A mi smo još uvek, nakon Vaskrsenja Gospodnjeg, u ovom razdoblju pre silaska Svetog Duha. Brate, Dragoslave, reci nam, da li da polako zaokružujemo izlaganje, da bismo možda imali neko vreme za pitanja? Ja, bilo bi dobro. Sveta crkva je najpre znak i ikona Boga. Jer kao kako Bog po svojoj bezgraničnoj sili i mudrosti ostvaruje nesmireno jedinstvo različitih suština svega što postoji i kao tvorac povezuje ih sa sobom na najprisniji način, tako i crkva preko jedinstvene blagodati i priziva vere jednoobrazno povezuje verne među sobom. Tako što delatne i vrlinske ljude povezuje jedinstvom i istovetnošću volje. A one ljude koji su sozrcatelji, znači koji su dostigli upoznanje duhovnoga, pored jedinstva volje, vezuje još i nerazrušivi i nedeljivi jednomisljenje. Znači, jedinstvo volje značava naše nastrojenje za podvig. Želimo da se podvizamo. Ali jednomislije, to već ukazuje da su oni stekli ono što se naziva um saborni ili um Hristov, kao što kaže apostol Pavle, jer mi um Hristov imamo. Apostol Pavle kaže, ne živim više ja, nego Hristos živi u meni. Jedan svetogorac, otac, jednom našem bratu, rekao je sljedeće. Nemoj se plašiti da se isprazniš od samoga sebe. Misleći da kad se ti isprazniš od samog sebe, da neće ostati ništa u tebi. Ostaće Hristos. Vide sad malo bušenje. Zato i on kaže, ako ko hoće da ide za mnom, ne kaže, svi morate da ide za mnom. Ostavljamo slobodu izboru. Ako ko hoće da ide za mnom, neka se odrekne se. Neka uzme krst svoj. A to su strave i iskušenja kroz koja mi prolazimo. I neka ide za mnom. Jer on je jedini put i istina i život. Za njim treba ići čak i ako nam se to ne sviđa. Da Bog dao da svi mi dođemo u poznanje istine koja je u Hristu Isusu, Gospodu, Bogu našemu, i život večni u blagoslovenom carstvu Oca i Sina i Svetoga Duha svaka, sada i uvek i vekova vekova. Amin. Slava Bogu za sve.